EBRD daje 24 miliona EUR kredita za proširenje poslovanja fabrike dečje hrane. Europska banka za obnovu i razvoj, EBRD, obezbedila je kredit u iznosu od 24,04 miliona EUR za fabriku dečje hrane d.o.o. u Srbiji. Kompanija je jedan od najvećih proizvođača hrane za bebe u zemlji i dio je Nelt grupe, vodeće grupe na Zapadnom Balkanu u oblasti logistike i distribucije. Investicija EBRD-a će se koristiti za finansiranje kapitalnih izdataka, omogućavajući i kompaniji da poveća svoje kapacitete, uvede nove proizvode i poboljša efikasnost svog poslovanja. Zajam će također poboljšati financijsku strukturu kompanije, pripremajući i proizvođača da pojača svoje poslovanje, navedeno je u saopštenju. Kao dio investicije, fabrika dečje hrane se također obavezuje na veću rodnu inkluziju, obećavajući i da će povećati procenat žena zaposlenih u logistici, distribuciji i informacionim tehnologijama. Ove ključne oblasti poslovanja zapošljavaju većinu ukupne radne snage kompanije. Sretni smo što će nam EBRD pomoći i u ostvarenju naše vizije, podržavajući i budući rast fabrike dečje hrane, jednog od najvažnijih strateških projekata Nelt grupe. Naš financijski aranžman će olakšati dalje širenje i diversifikaciju brendova fabrike dečje hrane na sva trenutna tržišta Nelta, uključujući i podsaharsku Afriku, i šire. Ovaj korak označava početak dugoročne formalne saradnje između Nelt grupe i EBRD na različitim projektima, rekao je generalni direktor Nelt grupe Miloš Jelik. Regionalni šef sektora agrobiznisa EBRD-a Miljan Ždrale je prokomentarisao: ovo je prvi projekat sa Nelt grupom, koji nam omogućava da formalizujemo veze nakon godina izgradnja odnosa između banke i Neltovih osnivača i višeg menadžmenta. Ovo finansiranje će omogućiti klijentu da raste i diverzifikuje svoje poslovanje na tržištima u centralnoj i jugoistočnoj Europi. To također predstavlja prvi korak ka dugoročnom partnerstvu sa Neltom. Grupa je prisutna u različitim poslovima i geografskim područjima, među kojima su Zapadni Balkan i podsaharska Afrika ključni za Nelt. EBRD je vodeći institucionalni investitor u Srbiji i do sada je uložila više od 9 milijarde EUR u zemlji kroz 355 projekata, od kojih je većina podržala privatni sektor. Fokus banke u Srbiji je na podršci konkurentnosti privatnog sektora, tranziciji zelene energije i održivoj infrastrukturi.